Da li ste znali gde se nalazi najveća slika u Srbiji? Tu sliku je želela u svojoj kolekciji i Nacionalna galerija u Londonu. Ipak, slika je ostala u Srbiji. Dužina ove ogromne slike je čak 7 metara, a visina 4 metra, sa kojim uz drveno postolje slika zauzima površinu od preko 45 kvadratnih metara. Njen naziv je Bitka kod Cente. Ova bitka se desila između Austrijanaca i Turaka na obalama reke Tise kod Cente krajem 17. veka. Bitka kod Cente je najveća slika i na prostorima bivše Jugoslavije.